19. međunarodna brdska autotrka Memorial Nikola Asanović 17. i 18. augusta u 11 sati. Trka se boduje za šampionat Centralnoevropske zone, Crnogorski šampionat Auto i Karting Saveza Crne Gore, ali i Kup Pljevalja. Organizator AP Sport Pljevlja, jedan od najtrofejnijih automoto klubova u zemlji i šire. 17. i 18. august u 11 sati. Pljevlja.